U ovom agroservisu, kao što smo najavili za naredni period, bavit ćemo se parametrima planiranja proizvodnje. Jedan od bitnijih je pravilan izbor hibrida. Naime, stalno slušamo od proizvođača kako imaju problema upravo sa izborom hibrida. I pored toga što seju dobre selekcije, ostvaraju u pojedinim godinama rezultate za koje se slobodno može reći da mogu biti bolji. Sa druge strane, mora se konstatovati da dobar deo naših proizvođača još uvijek nije prihvatio nove selekcije, što pomalo čudi jer svi navodno težimo da imamo što bolje rezultate u proizvodnji. A kada dođe do trenutka uvođenja noviteta, koji upravo mogu da dovedu do rasta prinosa, javlja se jedan krajnje neracionalan konzervativizam. Stare selekcije kukuruza nikako ne mogu da se porede sa novim, kod kojih je tokom procesa selekcije rađeno upravo na izdvajanju onih osobina koje za posljedicu imaju stabilnost prinosa i bolju adaptivnost na uslove proizvodnje. Ovom prilikom u agroservisu sa Bojanom Draškovićem razgovaramo upravo o izboru hibrida kukuruza, ali i hibrida suncokreta. Dva veoma značajna useva. Podsjetimo, kukuruz je sigurno najznačajniji usev i proizvodi se na oko milion hektara, a suncokret je sa površinom između 150 i 180 hiljada hektara odmah iza kukuruza i pšenice. Znači, u ovom agroservisu bavimo se pravilnim izborom hibrida. Bojane, evo period pravljenja planova setve, pravljenje setvene strukture, znači kompletne planova, kompletne proizvodnje za narednu sezonu je tu pred nama, intenzivno se radi na tome, pa šta možemo da kažemo proizvođačima kako pravilno da izaberu hibrid kukuruza u odnosu naravno na tip proizvodnje i za potrebe koje oni imaju? Pa prvenstveno svaki proizvođač mora da zna namenu proizvodnje. Prvenstveno najgrublja podjela je da li je za zrno ili za silažu, a prije toga ako je naravno za zrno, pošto je većina proizvodnje u Srbiji namijenjena proizvodnje zrna, onda delimo na to da li će brati u klipu, odnosno da li će skidati ili kombinirati u zrna. U odnosno prema toj gruboj podjeli, najbolji način je da se prave izbor hibrida jeste prvenstveno i prema tipovima zemljišta, uvijek bi bilo dobro da se posavetuju sa agroservis službama kompanija, odnosno konkretno ajde da kažem sa KVS-ovom agroservis službom, dobiju informacije koji su hibridi koji izuzetno brzo puštaju vlagu, koji mogu da se kombiniraju, čak i u hibridima koji izuzetno brzo puštaju vlagu imate hibride ranih grupa zrenja gdje možete da očekujete da ih berete već tokom septembra mjeseca, odnosno da ih skidate kombajnom tokom septembra mjeseca i imate dugačak period da spremite zemljište, za pripremite za setvu pšenice, ječma ili strnina, ili hibridi koji su, da kažem, sredina FAO grupe 400 do početak ili početak FAO grupe 500 koji se već krajem septembra, početkom oktobra skidaju, ali sa nešto malo većim prinosima i adekvatnim ulagama. U svakom slučaju, svi proizvođači treba dobro da se informišu sa agroservis službama i da donesu pravu odluku, jer jedan jako, jako važan činilac u prinosu naredne godine je izbor hibrida. Kako vremenski uslovi utiču na grupe zrenja kukuruza, odnosno kako pravilno izabrati hibride kukuruza s obzirom na vremenske uslove koje su sve češće šaroliki tokom proleća? Prvenstveno, znači, ajde kada pogledate imate hibride, odnosno uvijek morate da vodite računa o plodoredu za narednu godinu, a ako imate namjeru na toj parceli gdje ćete gajiti ove godine kukuruz da u jesen sejete pšenicu, adekvatno je da sejete hibride iz FAO grupe 300 i početak 400 kao što su 3381 ili novi hibrid Kolumbaris KVS-ov. To su hibridi ili rani hibrid Krabas koji je na početku FAO grupe 300. To su hibridi koji ćete već početkom do polovine septembra sasvim sigurno u nekim normalnim godinama biti sa vlagama adekvatnim za kombajniranje i praktično vam ostavlja period od nekih mjesec dana da realno 15. 20. oktobra u optimalnom agrotehničkom roku počnete setvu pšenice. Drugi hibridi bi bili grupa od nekih 450 do 550, to su hibridi za koje možete da očekujete da negdje od 15. 20. septembra pa do 10. oktobra, zavisno i od agrotehničkih špiceva i od vaših potreba, odnosno potreba proizvođača za radom, ako imaju šećernu repu, ako imaju neke druge kulture. Ali morate dobiti računa da u principu na tim parcelama planirate iduće godine ili šećernu repu, ili suncokret, ili soju, ili neke druge kulture koje su jare kulture. I nije bitno toliko period kada će biti skinute, te kulture će biti možda nekih 20 dana veće, više na parcelama, to su KVS-ovi hibridi kao što je Kalimnos ili novi Kerbanis. To su hibridi koje će ostati nešto duže na parceli, opet ćete ih skinuti sa adekvatnim vlagama, odnosno sa vlagama koji će se kretati 14-15% sa najmanjim troškovima sušenja. Naravno, trebalo bi
statistički gledano da donesu nešto veći prinos, a nije bitno, utoliko bitno kada se skidaju i naravno na kraju ostaju hibridi iz FAO grupe 600 koji se beru beračem, za koje je jedino bitno da je vlaga nekih 25%, sa 25% bez problema mogu da se seju, ali generalno gledano hibridi iz FAO grupe 600 opet imaju neke ranije rokove setve, tako da kraj septembra, početak oktobra, sasvim sigurno hibridi kao što su Kermes su spremni za berbu berača. Šta možemo da kažemo proizvođačima, kako pravilno da odaberu siležne hibride kukuruza? Što se tiče siležnih kukuruza, zavisno od površine. Farme koje imaju veliku površinu, odnosno koje rade velike površine silaže, naravno zavisno od kapaciteta spremanja silaže, ne samo zavisno od cijelog kombajna, pravit će kombinaciju hibrida iz FAO grupe 500 i 600, recimo Mikado i Kermes ili Mikado i Korimbos. Dok farme koje imaju uglavnom manju površinu, sasvim sigurno mogu u svoje potrebe da zadovolje hibrido Mikado. Hibrid Mikado je FAO grupa 500, međutim ima tu karakteristiku da mlečna linija dugo ostaje na sredini, sigurno nekih desetak dana i sasvim sigurno je jedan od hibrida sa svojom izuzetnom stay green osobinom koji bez problema možete da spremate 10 dana u adekvatnom zrenju, odnosno u optimalnoj tehnološkoj zrelosti za spremanje silaža. Na kraju se postavlja još jedno pitanje, kako se izbor hibrida odnosi prema rokovima setve, odnosno koliko klimatski uslovi koji se pojavljuju tokom optimalnih rokova setve utiču na izbor hibrida? Pa prvenstveno, u posljednjih nekoliko godina smo bili svedoci da je klima dosta uticala. Uzmimo samo primjer 2013. godine kada su praktično prvi rokovi setve zbog dugačkih kiša, odnosno kada smo imali slučaj da se šećerna repa sejala u aprilu mjesecu. Ono što je jako važno, da kažemo, mora da se vodi računa i o tipu zemljišta. Prvenstveno, ako su lakše ili peskovitija zemljišta, one se brže zagrevaju i na tim zemljištima se sasvim uvijek preporučuju rani rokovi setve, dok ako imate ritska zemljišta ili teža zemljišta koja se malo sporije greju, ta zemljišta se uvijek čekaju adekvatna temperatura, to je nekih 10 stepeni na dubini setvenog sloja i tada treba početi da se seju. Naravno, uvijek logika je da se krenu sa kasnim hibridima, pošto sa ranim hibridima uvijek postoji taj neki period da je moguće ranije sejati, ali ajde kažemo rok bi bio od prvog trenutka kada može da se uđe u parcelu, počne se sa kasnim hibridima pa se sukcesivno nastavlja sa srednje ranim i ranim hibridima na kraju. Naravno ako postoji postrana setva posle skidanja strnina. U svakom slučaju zbog klimatskih promjena, ajde kažemo nekih koje možemo da uočimo svake godine, od trenutka kada može da se krene, kreće se sa kasnim hibridima i sukcesivno kako se, da kažem, kako nastavljamo setvu na velikim površinama, tako do najranijih hibrida koje možemo bez problema da sejemo i do polovine maja. Još jedno pitanje za kraj, kako proizvođači mogu pravilno da odaberu hibride suncokreta s obzirom da je proizvodnja suncokreta zaista u Srbiji značajna i da se obavlja na velikim površinama? Izbor hibrida suncokreta, naravno, prvenstveno suncokret se u Srbiji gaji u nekoliko regiona, suncokretnih regiona kao što su Južni Banat, Stig, Negotinska krajina, Banat, generalno uopšte su najbolji, najveći proizvođači suncokreta. Moje lično neko iskustvo jeste da je suncokret dobro što ranije sejati. Znači, praktično prvi uslovi kada dođu za suncokret bi trebalo da budu nekih 12 stepeni, ali u Banatu, konkretno u Južnom Banatu i u Stigu, to vrlo brzo dođe već kraj marta, početkom aprila su generalno ti neki uslovi. Naravno, seju se prvo srednje ranih hibridi suncokreta koji su kod nas najzastupljeniji, pa do nekih ranih hibrida suncokreta koji možemo da sejemo, ali generalno zbog nekih, ajde da kažem, malo većih temperatura, zbog nekih malo većih temperatura suncokrete možemo da sejemo i do maja i ono što je jako važno prema izboru hibrida suncokrete jeste zaraženost regiona volovodom, konkretno Srbija, centralna Srbija, Stig, Negotinska krajina i dobar deo Južnog Banata za sada nisu zaraženi volovodom. Tu možemo da sejemo sve hibride, dok ostali delovi Vojvodine su uglavnom zaraženi volovodom i tu mora da se vodi računa o hibridima da su tolerantni na volovod, odnosno otporni na volovod i samim tim bi tu bila neka najgrublja podjela, s tim da moram da kažem da su sve nove KVS selekcije otporne na volovod, tako da što se tiče KVS mirne duše može da se seje u svim delovima Srbije. Bojane, hvala na razgovoru. Hvala vam.